Aleksandar Inđić, šahovski velemajstor iz Stare Pazove, jedan je od pet članova reprezentacije Srbije koji će na ekipnom evropskom prvenstvu braniti boje svoje zemlje. Upravo povodom pomenutog takmičenja koje će biti realizovano u Budvi krajem novembra, održana je konferencija za novinare na kojoj se prisutnjima obratio Dragan Lazić, predsjednik Šahovskog saveza Srbije. Srpski šah nastavlja putem kojim je krenuo pre oko 3 godine i naše ambicije su sve veće i prvenstvo Evrope koje će biti u novembru u Budvi mi dočekujemo sa većim ambicijama nego ranija prvenstva, tako da činimo sve i kao Šahovski savez Srbije da obezbedimo sa svoje strane preduslove da tako i bude. Pored predsjednika Lazića na konferenciji su govorili i selektori ženske i muške reprezentacije Alisa Marić i Miodrag Perunović, kao i članovi reprezentacije i višestruki šampioni Srbije Teodora Injac i Aleksandar Inđić. Meni će najinteresantnije ove godine biti da vidim kako će se uklopiti pridošlice iz Rusije i odlični velemajstori, moje kolege Aleksej Sarana i Aleksandar Pretke. I najinteresantnije će biti da vidim da li ćemo moći da nastavimo kontinuitet dobrih igara i Srbija i prethodne 2 godine bila u užem krugu za sam vrh. I prosto voleo bih da napravimo i korak dalje i da krenemo da se borimo za kažem, sam evropski vrh ove godine, a u budućnosti za sam svjetski vrh, jer verujem da uz, da kažem, doprinos novih igrača, mislim da smo tu daleko toga da se priča i favoriti ili bilo šta, ali svakako ozbiljna reprezentacija i da će sve najjače evropske ekipe i da obraćaju pažnju na nas. Osim Inđića, za muški deo tima igraće i Aleksej Sarana, aktuelni prvak Evrope, potom Aleksandar Pretke, Robert Markuš i Velimir Ivić, dok će ženski deo tima upotpuniti Marina Gajčin, Tijana Mandura, Jovana Erić i Adela Velikić.